Izgradnja jednog od najvećih kapitalnih objekata na teritoriji grada Vranja privodi se kraju. U ovoj građevinskoj sezoni sazidani su svi objekti u okviru postrojenja, dok će se početkom decembra početi sa instaliranjem opreme za samu preradu otpadnih voda. Mi smo u 2019. otpočeli pripremne radove na fabrici za prečišćavanje otpadnih voda i do kraja građevinske sezone 2019. smo te radove izveli, oni su podrazumevali uređenje gradilišta, izgradnju odbrambenog bedema za gradilište i izgradnju pristupnih puteva. To smo uspešno obavili u roku 2019. i početkom građevinske sezone u 2020. smo otpočeli intenzivne radove na izgradnji fabrike. Fabrika je u fazi, znači sazidane su svi objekti na fabrici, u fazi smo uređenja tih objekata. Na zimu počinjemo sa instaliranjem opreme za samu preradu otpadnih voda. 90% opreme je već stiglo u naše magacine. U objektima će biti ugrađena najsavremenija oprema, a za rad je potrebna obuka. Naši ljudi koji će raditi na fabrici za prečišćavanje otpadnih voda od juče su na prvoj obuci u Kruševcu, a bit će sprovedena i obuka ljudi za rad na postrojenju u Austriji, tako da ćemo zimu iskoristiti za pripremu ekipa za start probne proizvodnje, naglasio je Đorđević. Počeli smo sa obukom posada koji će opsluživati tu fabriku. Danas mi je grupa ljudi koja će raditi na fabrici za prečišćavanje otišla na obuku u Kruševačku fabriku otpadnih voda i tamo će biti dva dana, to je prva obuka, bit će ih još i jedna grupa hemičara će uskoro ići u Austriju na obuku za rad u hemijskim laboratorijama. Izgradnjom fabrike za prečišćavanje otpadnih voda biće omogućeno da se razvije sekundarna kanalizaciona mreža u samom gradu i selima Moravskog sliva. U tim kolektorima kasnije može da se priključi sekundarna kanalizaciona mreža. Vlada Republike Srbije je za ovaj kapitalni projekat izdvojila 1.400.000.000 dinara.